Međunarodni sajam privrede Tešanj po 17. put je na jednom mjestu okupio veliki broj privrednika iz Bosne i Hercegovine, zemalja regije, ali i brojnih zemalja Evropske unije. Izlagači zadovoljni interesom, ali i kvalitetom sajma koji im omogućava značajne poslovne susrete. Ostvareni su neki prvi kontakti. Ovo je jedan od najboljih sajmova na području Bosne i Hercegovine i vrlo je bitno da imamo taj neki direktni kontakt, samo na taj način može se ostvariti najbolja komunikacija. U odnosu na ranije godine, sajam u Tešnju zbog značajnog rasta broja izlagača od ove godine održava se na novoj lokaciji koja omogućava 6.000 unutrašnjeg i više od 15.000 kvadratnih metara vanjskog izložbenog prostora. Svoje proizvode i usluge na ovogodišnjem sajmu predstavljaju 502 izlagača. Procjenjujemo da će na sajmu biti oko 2.200 biznismena, ozbiljnih privrednika i to je zaista vanredno moćan generator Bosne i Hercegovine, ovih prostora, vjerujemo, i regije. Ono što je interesantno, kad naši ljudi odu iz Bosne i Hercegovine, gdje god odu, naprave sjajne rezultate, jer zašto bi onda dopuštali da pamet naša odlazi vani, bolje da mi pravimo ovdje ambijent, da ovdje u ovom ambijentu, na osnovu tog svojih znanja, iskustva, pameti, inovativnosti, maštovitosti, grade biznise i grade svoju zemlju. I ove godine susret privrednika u Tešnju karakteriše i bogat prateći program, a centralna tema ovogodišnjeg sajma su obnovljivi izvori energije, energetska efikasnost. Ove godine zemlja partner Međunarodnog sajma privrede Tešanj je Mađarska, a grad partner Živinice.